U Srpskoj akademiji nauka i umjetnosti i Odbor za proučavanje nacionalnih manjina i ljudskih prava u saradnji sa Srpskim institutom iz Budimpešte održao neobično zanimljiv i vredan međunarodni skup o stvaralaštvu etnomuzikologa Tihomira Vujičića, koji je tragično stradao pre 47 godina, ali čije je delo muzičke tradicije Južnih Slovena u Mađarskoj još uvijek živo i sve vrednije. U ulozi uvodničara i moderatora bio je akademik Tibor Varadi. Iskreno verujem da istraživanja i dela koje su sakupljena u ovoj knjizi danas predstavljaju i stvaraju šansu, možda čak i garanciju, da i većinski narodi cene i vole manjinsku kulturu. I to apsolutno važi za srpsku kulturu i druge kulture u Mađarskoj, važi za kulture u Srbiji. Gospodin Lasiću, nešto o značaju dela Tihomira Vujičića. Tihomir Vujičić je uspeo svojim višedecenijskim radom da sakupi jednu vrlo značajnu zbirku, da zabeleži i obradi srpskih narodnih melodija u Mađarskoj, kao i narodnih melodija ostalih južnoslovenskih manjina u Mađarskoj. I to je jedan od najznačajnijih segmenata kulture ovih manjinskih narodnih zajednica u Mađarskoj. I to nasljeđe je na taj način sačuvano i predato novim generacijama da izvođači, orkestri i tako dalje to izvode i scenski i raznim prilikama za igru i pesmu u Mađarskoj. I mi smo vrlo zahvalni Srpskoj akademiji nauke i umetnosti što su oni pomogli da se ova zaostavština sačuva i na naučni način obradi. Reflektuje višeznačnost, multinacionalnost? Pa svakako Tihomir Vujičić, kao svi vrlo talentovani ljudi, bio je otvoren čovjek, otvoren prema svim narodima, prema svim kulturama. On nije bio samo čovjek koji se bavio etnomuzikologijom, terenskim radom, beleženjem i obradom, nego je bio i kompozitor. I to značajan kompozitor koji je sa svojim kompozitorskim radom bio prisutan u mađarskoj kulturi. Njegov kompozitorski rad je bio najizraženiji u oblasti filmske muzike i scenske muzike i bio je jako omiljen i prihvaćen i u mađarskom društvu i intelektualnim krugovima. I među prvima se bavio promocijom muzike, muzičke kulture, savremenih oblika muzičke kulture na televiziji i radiju, tako da i u tome bio inovativan među prvima. A što se njegovog etnomuzikološkog rada tiče, treba znati da je on posjećivao zemlje Balkana i isto je se bavio komparatistikom i sakupljanjem od Albanije, Grčke, Bugarske, tako dalje, i Bliskog istoka. Znači, to je čovjek koji se kretao stopama Bele Bartoka, čuvenog mađarskog kompozitora 20. veka, koji je položio temelje savremenog etnomuzikološkog rada i pristupa u Mađarskoj, ali čini nam se i u svetu. I čini se i poslije 47 godina još uvijek je živ. Pa jeste, u svakom slučaju ono što je on stvorio, to je i danas prisutno ne samo u nama koji smo ga i lično imali prilike upoznati, nego i u onima koji se njega lično ne poznavajući bave njegovom zaostavštinom.
Na skupu su dalje govorili naučni radnici i saradnici SANU, dr. Katarina Tomašević, profesor dr. Pav Richter, dr. Mladena Prelić, dr. Danka Lajić-Mihajlović, Marijeta Vujčić, Sofija Kaplan, a sve je umiveno i prožeto muzičkim prilozima Branke Bašić, Šalomona Eredića i dopisnog člana SANU Jelena Jovanović, koja je imala i zanimljivo izlaganje o rukopisnoj zaostavštini Tihomira Vujčića, koja se priprema multimedijalno na srpskom, mađarskom i engleskom jeziku. Ipak, i pored dosadašnje velikog truda na sistematizaciji značajnog opusa, Vujčićevo grandiozno delo će ostati sljedećim generacijama kao još uvek nedovoljno istraženo, a bit će tek vrednovano i cenjeno. Tihomira Vujčića nema, ali njegova muzika i muzički tragovi se već utiskuju u budućnost. Ja bih proveo čitav.